Jedna od zainteresovanih žena koja želi da pokrene sopstveni biznis jeste Tatjana Križanović, koja, iako je trenutno zaposlena, ima za cilj da počne da se bavi pčelarstvom, jer ostatak svog radnog veka želi da provede u prirodi. Pa možda zato što su sad već neke godine u pitanju kada bi se teško zaposlila u nekom preduzeću. Ne mora da znači, ali više me privlači taj rad u prirodi. Prednost prilikom odabira imaće nezaposlene i registrovane žene u Nacionalnoj službi za zapošljavanje, članice poljoprivrednog gazdinstva ili domaćinstva, nosioci poljoprivrednog gazdinstva ukoliko nemaju registrovan biznis na svoje ime, stalno zaposlene i prijavljene u porodičnoj firmi, kao i članice ženske poljoprivredne zadruge. Onog trenutka kada prikupimo sve aplikacije, mi ćemo zajednički sa, da kažem, lokalnom podrškom ovde, Kancelarijom za lokalni ekonomski razvoj, Erikom i ostalim operativnim ljudima unutar opštinske samouprave, napraviti selekciju od 30 žena koje će proći obuku. Prvenstvo ćemo dati ženama koje su nezaposlene, a koje se već bave nekim agrobiznisom, a krajnji cilj programa jeste da nagovestimo da niko ne treba da bude nezaposlen ukoliko ima dobru ideju i dobru volju da ideju realizuje. Prijava zainteresovanih kandidatkinja traje do 20. marta, a obuka traje tokom marta i aprila. Sve informacije zainteresovane žene mogu dobiti u Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj gradske uprave, kao i putem telefona 626 891 i 626 874.